Poštovani predstavnici ministarstva, institucija i nevladinih organizacija, uvaženi učesnici u projektu. Izuzetno mi je zadovoljstvo da vas u ime javnog preduzeća za nacionalne parkove pozdravim i u svoje lično ime i da vam se zahvalim što ste se odazvali pozivu da učestvujete na završnoj prezentaciji projekta upravljanje šumama u nacionalnim parkovima Crne Gore. Projekat je okupio stručnjake iz regiona, a njegove aktivnosti doprinijele su da se nakon 20 godina u šumskim ekosistemima nacionalnih parkova izvrši prikupljanje i analiza relevantnih dendrometrijskih podataka. Također bio je značajan za razmjenu iskustva, neposrednu saradnju kao i komunikaciju između domaćih i međunarodnih eksperata i stručnjaka u cilju unapređenja standarda u upravljanju šumama u crnogorskim nacionalnim parkovima. Sve to će u narednom periodu doprinijeti unapređenju saradnje i u drugim srodnim oblastima kada se tiče zaštite prirode. Očekivanja svih koji smo na neki način bili dio ovog projekta su da ćemo nakon njegove uspješne realizacije doprinijeti stvaranju boljih uslova za razvoj novih ideja koje će u osnovi imati isti cilj. Zaštita, očuvanje i promocija najznačajnijih vrijednosti crnogorskih zaštićenih područja, prirodnih područja. Ono što posebno raduje je to da stručni saradnici iz oblasti šumarstva, nacionalnih parkova Crne Gore i njihove kolege već pripremaju aktivnosti u cilju nastavka ovog i sličnih projekata. Projekat upravljanje šumama u nacionalnim parkovima Crne Gore je započeo 2015. godine, a implementiralo ga je javno preduzeće za nacionalne parkove Crne Gore. Uz podršku vlade Kraljevine Norveške, projekat je imao za cilj unapređenje upravljanja šumama u nacionalnim parkovima i ovom prilikom bi se zahvalio vladi Kraljevine Norveške. Današnja prezentacija je prilika da podsjetimo na najznačajnije aktivnosti koje su realizovane tokom ove tri godine, kao da i da predstavimo najznačajnija iskustva koja su stručnjaci iz oblasti šumarstva bili u mogućnosti da steknu tokom realizacije projekta. U to ime vas pozdravljam i pozivam da vašim aktivnim učešćem u nastavku konferencije i sugestijama doprinesete kvalitetu donošenja zaključaka.